Pozdrav svima, ja sam Vito i danas ću vam pokazati kako brzo i učinkovito koristiti funkciju projekti u ChatGPT-u. Projekti služe kao organizirani radni prostor. Možete grupirati razgovore, dodavati datoteke i upute, a sve vezano uz jedan zadatak ili temu. Umjesto razbacanih chatova imate sve na jednom mjestu. Kliknite na projekt, dodajte mu naziv i prije nego krenete kliknut izradi projekt, stisnite ovdje na ovaj kotačić, jako bitna stvar memorije, i odaberite samo projekt. Znači ne želimo da nam ChatGPT izvlači neke druge razgovore i neke druge podatke. Samo ono što će biti u ovom projektu. Kada smo to napravili, kliknemo izradi projekt i projekt je pripremljen. Sada kad imamo naš projekt, možemo mu dodati određene datoteke koje su nam potrebne kako bi on odradio što bolje svoj posao. Isto tako, osim samih datoteka, gore desno ako kliknemo, možemo mu dodati i upute, jako bitno. Znači ovdje ćemo definirati one custom instructions, prilagođene upute, baš specifično samo za ovaj projekt. Osim toga, gore u postavkama projekta možete i mijenjati naziv, stavljati ikone i mijenjati boju samih ikona. Ako vam je neki razgovor ostao van vašeg projekta, možete ga vrlo lako samo prebaciti u projekt. To ćete napraviti tako što ćete otići u razgovore, kliknut ćete na 3 točkice, prijeđi na projekt i prebacit ćete ga u projekt koji želite. Ja ću u ovom slučaju prebaciti ovaj razgovor u projekt energetska obnova. Kada to kliknem, vidim da je automatski razgovor otišao u projekt. Evo, kliknut ću još jednom lijevo na sam projekt i vidimo tu nam je razgovor koji je bio prije toga vani. Sve razgovore koje ćete imati počinjete ovdje i svi razgovori će vam dalje biti u samom projektu koji ste pripremili. Hvala vam na gledanju, sad je red na vama, otvorite novi projekt u ChatGPT-u, isprobajte ga na vlastitom zadatku, konfigurirajte upute, dodajte mu datoteke i pogledajte kako će ChatGPT još kvalitetnije raditi za vas. Ako imate bilo kakve pitanja, ostavite ih slobodno u komentaru, kliknite jedan like i subscribe i vidimo se u nekom sljedećem videu.